predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Medijima će se obratiti poslanica u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sabina Čudić i ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Fort. Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine gospođa Sabina Čudić. Nakon toga će vam se obratiti zamjenica ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine gospođa Duška Jurišić. I nakon toga će vam se obratiti ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine gospodin Edin Forto. Nakon njihovog obraćanja vi ćete imati mogućnost postavljanja pitanja. Gospođo Čudić, izvolite. Hvala na uvodnim napomenama. Naravno, ne moram vas napominjati da je Bosna i Hercegovina dobila preporuku, odnosno odluku o otvaranju pregovora sa Evropskom unijom i u vezi s tim, naravno, već smo se oglasili, rekli da se radi o historijskoj odluci. Nedugo nakon toga uslijedile su nove najave političke krize i blokade u Bosni i Hercegovini i tim povodom htjeli smo da damo nekoliko političkih napomena i uslova na kojima će insistirati naša stranka u narednom periodu rada na državnom nivou u Bosni i Hercegovini. Kada je u pitanju ono čemu svjedočimo u proteklom periodu, dovođenje evropskog puta Bosne i Hercegovine u vezu sa izmjenama izbornog zakona koje je donio gospodin Christian Schmidt, a kojima se isključivo osigurava izborni integritet u Bosni i Hercegovini, ono što je najvažnije pravo svih građana da se njihov glas broji na zakonit način, te na taj način učestvuju u političkim procesima u Bosni i Hercegovini. Dakle, dovođenje evropskog puta Bosne i Hercegovine u vezu sa ovom odlukom za nas je apsolutno ne samo nelogično, već i neprihvatljivo. Ništa u vezi odluke visokog predstavnika, dakle, ne smije da ugrožava pravo građana Bosne i Hercegovine da u suštini shvate i osjete prednosti otvaranja pregovora sa Evropskom unijom, kako financijskih, tako političkih i društvenih, i u tom smislu ćemo insistirati na nastavku evropskog puta Bosne i Hercegovine bez uslovljavanja. Kada su u pitanju najave, evo i od danas HDZ-a, ali iz prethodnih dana SNSD-a, gdje ove stvari dovode u pitanje, posebno se nameće jedna nelogičnost, a to je gdje obje stranke pozivaju na dakle, svojevrsnu nezavisnost Bosne i Hercegovine od međunarodnog uticaja i donošenje odluka, samostalno donošenje odluka unutar Bosne i Hercegovine, dok istovremeno svjedočimo konstantnom uplitanju, odnosno konsultovanju i traženju instrukcija, prevashodno iz Beograda i Zagreba, Beograda u prethodnim danima, kao što smo svjedočili, u unutarnja pitanja Bosne i Hercegovine, pa s tim u vezi pozivamo i naše partnere iz državne vlasti da praktikuju ono što zagovaraju, jer mi sasvim sigurno, naša stranka kao i trojka, ne idu po konsultacije niti u Zagreb, niti u Beograd, niti bilo koju drugu međunarodnu prijestolnicu. Ja ću pozvati zamjenicu ministra za ljudska prava, članicu vijeća ministara Dušku Jurišić, da vam konkretno govori o narednim koracima koje iz ovog domena Bosna i Hercegovina mora ispuniti, koje su to prepreke, a zatim će vam ministar prometa komunikacija govoriti o budžetu Bosne i Hercegovine i drugim uslovima naše stranke. Prije toga ću također pozvati međunarodne aktere koji u ovom historijskom momentu za Bosnu i Hercegovinu potencijalno biraju partikularne interese članova, pojedinih članova međunarodne zajednice, a na potencijalnu štetu evropskog puta i napretka Bosne i Hercegovine, pozivam i njih da zajednički tražimo, preklapajuće i zajedničke interese Bosne i Hercegovine i međunarodne zajednice, i da ovaj historijski moment za Bosnu i Hercegovinu ne bacamo u sjenu potencijalnih neslaganja i unutar same međunarodne zajednice, i da i njihove partikularne interese ne donose na i ne traže na štetu interesa Bosne i Hercegovine. Sada bih pozvala Dušku Jurišić da nam kaže nekoliko riječi iz domena ljudskih prava. Tamo gdje su interesi međunarodne zajednice i Bosne i Hercegovine identični i zajednički, jeste pravo na slobodu izražavanja, samoodrživ javni RTV servis, odnosno javni RTV sistem, i sloboda okupljanja.
U posljednjem izvještaju iz marta mjeseca Evropske komisije upućenom Evropskom vijeću i Evropskom parlamentu jasno je rečeno, ukoliko zakon o registru nevladinih organizacija Republike Srpske bude upućen u dalju parlamentarnu proceduru, to će značiti korak unazad kada je riječ o evropskim integracijama. Kao što ste svjedočili prethodnih dana, bukvalno zadnjeg dana, prije isteka roka od 6 mjeseci, nacrt zakona o registru nevladinih organizacija Republike Srpske upućen je u parlamentarnu proceduru od strane vlade RS-a. Dakle, naša stranka ima 3 principa i zato sam pristala biti njihova kandidatkinja i zamjenica ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Na prvom mjestu je država, na drugom mjestu je nulta stopa tolerancije na korupciju i treće jeste apsolutna zaštita ljudskih prava. Sloboda okupljanja, stvaranje pozitivnog okruženja za civilno društvo, jedan je od uslova za početak pregovora, odnosno datum početka pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. U tom kontekstu već imamo naznake, kada je riječ o jednom entitetu, da se ne poštuju uslovi koji su predočeni. S tim u vezi želimo izraziti jasan stav da ćemo učiniti sve u našoj moći da se civilnom društvu, nevladinom sektoru u Bosni i Hercegovini omogući nesmetan rad, da retrogradne snage ne smijemo dopustiti da bilo koga nazivaju stranim agentom, targetiraju kao agenta stranog utjecaja. Također vas želim podsjetiti da prema evidenciji Udruženja BH Novinari u zadnja 4 mjeseca od stupanja na snagu izmjena i dopuna Krivičnog zakonika Republike Srpske podneseno je čak 45 krivičnih prijava protiv novinara, protiv građana, protiv političara. Nažalost, kao što smo upozoravali, najveći broj tih krivičnih prijava je protiv građana. Garantiram vam da ćemo uraditi sve u našem kapacitetu da zaštitimo svakog građanina Bosne i Hercegovine od krivičnog progona, jer za razliku od drugih evropskih zemalja, gdje je riječ o privatnim tužbima, ovdje javni tužioci po službenoj dužnosti procesuiraju krivične prijave. I treće, ali ne manje važno, jeste finansijska samoodrživost Bosansko-Hercegovačke radiotelevizije. Bosansko-Hercegovačka radiotelevizija, želim to jasno reći, nije samo simbol, nije samo zastava Bosne i Hercegovine, to je Bosna i Hercegovina. To je državnost, državotvornost Bosne i Hercegovine. U tom pogledu, na prijedlog ministra za komunikacije i promet Bosne i Hercegovine Edina Forte, Vijeće ministara je početkom godine odobrilo 4 miliona nepovratnih sredstava za Bosansko-Hercegovačku radioteleviziju i našlo načine kako da pomogne javnim emiterima putem entitetskih vlada. To je samo prvi korak. Naravno, donošenje novog zakona je neophodno. Međutim, u ovom trenutku, kada nemamo novi zakon, ja apeliram, insistiram na provedbi postojećeg zakona. Niko ne može ići izvan zakonskih okvira. To ne mogu raditi ni Radio Televizija Republike Srpske, ni Pošta Republike Srpske, koji u ovom trenutku prikupljaju RTV taksu na teritoriji ovoga entiteta i cijela ta taksa, cijeli taj iznos daje se samo jednom emiteru. Također pozivam Elektroprivredu Herceg Bosne da počne obavljati svoju zakonsku obavezu. To je prikupljanje RTV takse koja bi se po zakonskim principima slivala na jedinstven račun i dijelila po principu 50% za Bosansko-Hercegovačku radioteleviziju, 25% entitetskim emiterima. Hvala vam. I naravno, ja sad treba da najavim, je li tako? Ministar za komunikacije i promet Bosne i Hercegovine, predsjednik naše stranke, Edin Fort. Dobar dan.
Hajmo se dogovoriti ko vuče zemlju naprijed, a ko nazad. Hajmo se dogovoriti ko iskreno želi evropski put. Zašto sam u nekoliko posljednjih medijskih nastupa uporno ponavljao da evropski pregovori nisu dogovor oko jednog zakona kao da radimo nuklearnu centralu. Moramo napraviti ritam u kojem ćemo imati po 20 zakona na svakoj sjednici i tako godinama. Građani su nam nakon otvaranja pregovora 21. jasno dali signal da žele ovo što se dešava. Mi smo, ne samo mi, nego i Trojka, i HDZ, i SNSD, cijela koalicija, u cijeloj Bosni i Hercegovini, prima čestitke za otvaranje evropskog puta. I šta sad radimo? Hoćemo li krenuti na evropski put? Ja ću vam reći koji je prvi korak. Prvi korak je usvajanje budžeta Bosne i Hercegovine kako bi u skladu sa planom rasta koji moramo usvojiti, koji je vezan za paket reformi koje moramo usvojiti, obećano nam je 150 miliona maraka bespovratnih sredstava odmah u budžet. 150 miliona u budžet da mi rasporedimo kako želimo. Hoćemo li se odreći tih 150 miliona, jer smo obećali te pare građanima kad smo rekli šta znači pristupanje Evropskoj uniji. Ne znači samo administrativna procedura, nego konkretne pare u budžetu koje ćemo dalje proslijediti građanima kroz projekte. I šta mi danas imamo? Imamo prijetnju da nećemo usvojiti plan rasta, da nećemo usvojiti budžet i nećemo uzeti novac koji nam je na stolu. To jednostavno nije odgovorno ponašanje. Hajmo se dogovoriti ko želi Evropsku uniju, ko vuče zemlju naprijed, a ko želi da ostane gdje jeste ili vuče nazad, jer se svi kreću naprijed. U ovom trenutku stagnacija je isto kao da idete nazad u vremenu. Na posljednjim sastancima koje smo obavili u Briselu, neposredno pred izglasavanje historijske odluke o otvaranju pregovora, jasno nam je poručeno iz Evropske komisije, morate usvojiti zakon o sudu, jer smo obećali. I ne ulaze oni u detalje zakona, on mora samo ispoštovati dva principa. Jedan je nezavisnost apelacionog suda ili odjeljenja ili vijeća, nezavisnost u imenovanju i u budžetiranju, i drugo je da se u skladu sa evropskim standardima jasno popišu nadležnosti suda. Te dvije stvari u svakom tekstu koje smo imali do sad su ispoštovane. Dajte da sjednemo da usvojimo taj zakon, jer će nam on, i to nam je jasno poručeno, to ne piše ni u jednom izvještaju koji smo dobili iz Evropske komisije, ni prije ni nakon izglasavanja historijske odluke. Jasno piše da ako ne usvojimo taj zakon, neće nam se predložiti otvaranje ni plana rasta, ni okvira za pregovore, a onda zatim ni screening, ni otvaranje poglavlja. Imamo vrlo jasnu zadaću, jesmo li spremni da radimo. Ko ide naprijed, ko ide nazad, hajmo se dogovoriti. Evo, mi smo tu za sva pitanja. Komunikacija, ali u svojstvu predsjednika naše stranke, ako mi je problem, jer govorimo o jednoj situaciji gdje je načinjen jedan korak naprijed, ja bih rekao možda i više koraka naprijed prema Evropskoj uniji, ali imamo tu jednu konstantu koja se zove SNSD, jedna politika koja igra na dvije strane. Gospođa Čudić, pa i vi ste ministre malo načeli tu temu, ko želi da vodi Bosnu i Hercegovinu naprijed, ko želi da je vodi nazad. Odmah nakon nametanja djelomične izmjene izbornog zakona, vidjeli smo velike reakcije, najviše iz entiteta Republike Srpske. Ali smo isto tako vidjeli reakciju za Srbije. Pitam, kako gledate na ovu sada situaciju vezanu za Srbiju, gdje su rekli da će status Republiku Srpsku i gdje su sada Srbi najviše ugrožen narod, može li se Bosna i Hercegovina oduprijeti tim pokušanjem? Može li, gospođa Čudić, možete i vi predsjedniče? Vi ste rekli jednu interesantnu stvar, da je SNSD konstanta. Ništa nije konstanta u Bosni i Hercegovini i ne mora biti konstanta. I to je između ostalog i poruka naša danas. Dakle, vrijeme, maske su pale i car je gol. U tom smislu, ako građan je RS-a, žele evropski put, u ovom momentu će možda morati birati između te vlasti i Evropske unije. Ono što vam mi danas poručujemo, Duška Jurišić iz oblasti ljudskih prava,
predsjednik Forto iz oblasti, dakle, financija i ovdje kao politička poruka jeste da mi nećemo ostaviti građane RS-a na cjedilu i nećemo ih ostaviti iza na evropskom putu, ali sasvim sigurno ovo nije vrijeme koje dozvoljava sjedenje na dvije stolice, pa to dokazuje međunarodni pritisak, a tome svjedoči i izuzetna nervoza koju osjetimo iz Banja Luke. Tako da nema konstanti, kao što SNSD nije konstanta ni naša stranka, niti bilo koja snaga, ali treba da građani znaju ko vodi Bosnu i Hercegovinu ka Evropskoj uniji, a ko u ovom momentu koristi i Schmidtovu odluku i bilo koju drugu odluku da taj proces zaustavi. Hvala. Pitanja? Izvolite, vi. Nova pitanje može odgovoriti bilo ko. U svakom slučaju, u vezi sa američkim sankcijama koje je implementacija, ali državni tužioci našli su se pod američkim sankcijama, računi su im blokirani, ne mogu primati plate, ne postoji nikakav alternativni način da im se isplati plate, ali smatrate li da su im ugrožena prava kako oni smatraju ili s druge strane država takav način obračuna sa osobama koji su i naša američka. Mislim da smo poslali možda suptilno i danas smo poslali poruke da svako treba da gleda svoj interes. Mi i Bosna i Hercegovina i građani, svi građani Bosne i Hercegovine trebaju da znaju šta im je interes. Sjedinjene Američke Države imaju svoju politiku. Postoje ljudi koji su na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država i sankcije koje oni svojim polugama moći sprovode. To se već decenijama dešava prema firmama i građanima nekih država, poput Irana, na primjer, gdje ne možete raditi biznis tamo. Ako želite da radite biznis tamo gdje se pitaju Sjedinjene Američke Države, to je njihova odluka, oni imaju svoju agendu u Bosni i Hercegovini. Naš zadatak je da ih uskladimo. Ja mislim da Bosna i Hercegovina ne može priuštiti moćnog neprijatelja. Naša Bosna i Hercegovina ne može priuštiti slabog neprijatelja, a kamoli moćnog neprijatelja. Mi moramo znati šta je naš interes. Ako se svi slažemo, a zadnjih dana smo svi vrlo jasno rekli, Evropska unija je interes Bosne i Hercegovine, to ste čuli iz svih koalicija koje učestvuju na državnom nivou, čak i iz opozicije. Interes Bosne i Hercegovine je pristupanje Evropskoj uniji. Ako će nam američka administracija o tome pomoći, mi ćemo s njima u tom dijelu sarađivati. To je to. To što oni imaju svoju politiku sankcija. Zamislite da Bosna i Hercegovina ima moć i snagu da sankcioniše nekoga ako radi protiv Bosne i Hercegovine, nekoga ako radi u Austriji. Nemamo mi tu moć. Mi smo država koja tek treba da ostvari svoju snagu. Svoju snagu ćemo ostvariti sjedanjem za sto, gdje se odlučuje konsenzusom, gdje ćemo se pitati za nešto, a jedino trenutno u svijetu što postoji na taj način je Evropska unija. Zato je Mađarska nešto ko se... Čemu se Mađarska pitala prije što je postala članica Evropske unije? Pa pitaju se hoće li biti sankcije, kakve će biti paketi, šta će biti sa poljoprivredom, šta će biti sa plinom, sa Ukrajinom. Mala država postala moćna država, regionalno moćna država, zato što sjedi tamo gdje se donose odluke konsenzusom. A koliko zna raditi konsenzus, u Bosni i Hercegovini bi trebala raditi, jer ništa se u Bosni i Hercegovini ne može odlučiti bez konsenzusa. Hajmo raditi. Idemo raditi, ostvariti svoj unutrašnji konsenzus, nastupiti prema svima, pa ako treba i prema Sjedinjenim Američkim Državama. Je li bilo nekih razgovora vezano za ovaj ultimatu koji je ministar se dao polako ističe Tomi Rok, je li bilo nekih razgovora oko toga šta ćete rješavati? Jasno sam rekla i to ću ponoviti da naša stranka Trojka neće odustati od građana, svih građana Bosne i Hercegovine i ovdje se naravno posebno obraćam i građanima u RS-u, da li će oni birati između evropskog puta i SNSD-a je zapravo možda manje bitno od onoga da li će oni birati između vlastitog interesa, ekonomskog, političkog i svakog drugog i SNSD-a. I u tom smislu svaka stranka koja je obećala svojim biračima da se zalaže za evropski put, a u praksi to jasno ne čini, treba da odgovara tim biračima.
Da li može naša stranka BDSNSD-a, znamo koja je struktura u Domu naroda, znamo koje su, evo, znate i koje su sudske odluke vezano za izbor članova Doma naroda i svega ostalog, vrijeme će pokazati da li će se određeni dodatni mehanizmi i alati koristiti protiv onih zvaničnika koji koče Bosnu i Hercegovinu. I prethodno pitanje to pokazuje, dakle, do prije godinu dana su se zvaničnici Bosne i Hercegovine, svih dijelova Bosne i Hercegovine, smijali sankcijama. Nosili su ih ponosno kao bedž, a danas zasjedaju njihove skupštine razgovarajući o načinima i modalitetima da uopšte opstane entitet s obzirom na financijski udar u poslovanju koji je ova vrsta sankcija i posljedica koje će to imati. Tako da nemojmo se igrati i misliti da ova vrsta odluka itekako ne sekira nadležne i ta nervoza je osjetljiva i nadam se da će pritisci građana biti još veći od pritisaka međunarodne zajednice. Hvala. Evo, svakodnevno sam na vezi i sa Nekom i sa Dinom od sve vrijeme, ne samo u vrijeme nakon Brisela i nakon nametanja izbornog zakona od strane OHR-a. I poslali smo i neke poruke, ja ću ih ponoviti, trojka stoji iza ovih poruka. Nismo raspoloženi da radimo po ultimatumu, ali smo raspoloženi da radimo. Evo i danas, kad kažemo, insistiramo na budžetu, insistiramo na zakonu o sudu, nismo rekli, ako u narednih 7 dana ne bude upućeni i usvojeni, mi ćemo ovo i ono. Znači, dajte da radimo. Mi smo sada već patentirali u Bosni i Hercegovini kako se može i svađati, raditi, ići naprijed. To je ovo u Briselu najbolje pokazalo. Svi su zaslužni za ovo što se desilo u Briselu, ne samo trojka. Svi su zaslužni, svi su to htjeli. Hajmo sada sjesti opet nastaviti raditi. Nevezano za ultimatume koji su poslani sa bilo koje strane, spremni smo sjesti razgovarati o svakom pitanju, jer kad idete u Evropsku uniju nema više tabu tema. Sve države koje su pristupile Evropskoj uniji su mijenjale ustave, najteže stvari radile, stvari koje niko nije vjerovao da će se desiti. Šta je radila Hrvatska da pristupi? Šta je radila Srbija? Morali su isporučiti neke ljude na sudove međunarodne. Morali su napraviti sporazum na nekom teritorijalnom pitanju, nekom zaljevu. Neke su države mijenjale ustave svoje. Makedonija ime promijenila da bi ostala u ovom procesu. Znate li vi šta to znači? I kako će cijenu platiti neko ko je hrabro išao u tom pravcu da kaže, evo, promijenit ćemo ime, a hoćemo da građani bolje žive. Znači, ne smijemo ni mi bježati od tabu tema koje su teške teme u Bosni i Hercegovini. Ali da bi radili na njima, moramo valjda sjesti. A šta će se desiti? Evo, ja sam rekao, ne bi se vezao za bilo čiji ultimatum. Idemo da radimo, spremni smo za rad. Ne bi se vezao za bilo koji ultimatum. Mi do sad nismo postavljali ultimatume, samo želimo da radimo. Pitanja? Hvala. Poštovani gledaoci, pratili ste preskonferenciju kluba poslanika naše stranke u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.